Dobar dan u Dnevniku 1, ja sam Devleta Brkić. Na početku izdvajamo vijesti dana. Klanjana kolektivna dženaza za 4 žrtve iz Prijedora i Doline Sane. Njega je neko od rodbine ili prijatelja pozvao po imenu. Taj vojnik četnik je pitao ko je taj Alija. On je izašao iz reda i tako da ga je tu ubio. U Prijedoru se nalaze još deseci masovnih i stotine pojedinačnih grobnica. Zavjera šutnje je ono što me plaši, poručio Amar Mašović. U Prijedoru je u svega 4 velike masovne grobnice pronađeno više od polovine svih nestalih. Potrebe u porastu, kako je stanje sa zalihama krvi u Poliklinici za transfuziologiju u KCA Tuzla. Još uvijek krv dobivamo preko planski organizovanih akcija, a jako nam je malo dobrovanje davalaca koji svakodnevno dolaze u našu ustanovu. Na inicijativu roditelja djece sa teškoćama u razvoju u Srebreniku održano predavanje na temu Uticaj medija na razvoj djeteta i hiperprotekcija roditelja. U Bosni prije podne umjereno do pretežno oblačno, u Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Kiša ili lokalni pljuskovi se očekuju u centralnim, istočnim, sjevernim područjima Bosne i na sjeveru Hercegovine. Kolektivna dženaza za 4 žrtve iz Prijedora i Doline Sane, koje su ubijene 1992. godine, klanjana je danas u Kamičanima u Kozarcu, a dženazu je predvodio reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Ove godine klanjana je dženaza za Musić Bademu, Musić Nazifa, Aliju Envera i Forić Aliju. Oni su ubijeni na području Korićanskih stijena, Čarakova i Kozarca. Musić Badema, najstarija je žrtva, imala je 50 godina kada je nestala u Čarakovu. Najmlađa žrtva je Forić Alija. On je imao svega 23 godine kada je ubijen na području Kozarca. Najmlađa žrtva koja je danas ukopana je Alija Forić, koji je imao 23 godine kada je ubijen u junu 92. godine na području Kozarca. Njegovi posmrtni ostaci ekshumirani su na lokalitetu Sivci Mekteb 98. godine. Njega je između ostalih ispratio brat Mislat Forić, koji je u memorialnom centru Kamičani proveo noć uz posmrtne ostatke svog brata. Rekao je da mu je jako teško, ali da se nada da će mu današnji ukop donijeti bar malo mira. Tu je bilo čišćenje jednog zaseoka Sivci. I kad je on bio u nekom redu za ulazak u autobus, njega je netko od rodbine ili prijatelja pozvao po imenu. Taj vojnik četnik je pitao ko je taj Alija. On je izašao iz reda i tako da ga je tu ubio. Ja ne mogu tvrditi ništa 100% jer nisam bio. Tu je njih ubijeno taj moment petorica. Pa su oni ne mogu reći da je bio mezar, rupa, zatrpani. Dženazu namaz je predvodio reis ulema Husein Efendija Kavazović. Obraćajući se brojnim vjernicima koji su prisustvovali dženazi, reis ulema istakao da je potrebno istrajati na traženju svih nestalih i privođenju pravdi odgovornih za zločine. Ostalo je još mnogo onih čije kosti nismo pronašli, kako ovdje, tako i na drugim mjestima naše domovine Bosne i Hercegovine. Zlo koje ih je pobilo i koje šuti o njihovim lokacijama, još je živo i opire se pravdi. Nažalost, neke zvanične strukture vlasti kriju ga i štite i podržavaju ovdje i van naše zemlje. Ali mi nećemo posustati u traganju za njima i nećemo posustati u ukazivanju na zlikovce i njihov progon. Sve ih znamo i pamtimo. To je obaveza koju ćemo, ako Bog da, izvršiti. Istakao je reis ulema Kavazović kako su Prijedor i Srebrenica mjesta stradanja Bošnjaka, ali da mogu biti i mjesta mira. Također uputio je apel Srbima da pomognu porodicama ubijenih da pronađu posmrtne ostatke svojih najmilijih. Svi mi u Bosni i Hercegovini snosimo moralnu odgovornost za počinjeni zločin, a posebno u Srebrenici i Prijedoru. Molimo naše komšije da zajedno s nama pronađu snage u sebi i hrabro i javno stanu na stranu istine i pravde. Srpske vojne i policijske snage ubile su u Prijedoru 3176 civila, a još uvijek se traga za više od 470 osoba. Posmrtni ostaci ubijenih Prijedorčana do sada su nađeni u 3 države i 10 različitih opština, što govori o razmjeri zločina.
A u Prijedoru je tokom agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu nestalo 3176 civila, uglavnom nesrpske nacionalnosti. Još uvijek se traga za više od 470. Dok udruženja žrtava pretpostavljaju da negdje postoji najmanje još jedna masovna grobnica s većim brojem žrtava, do tačnih informacija o lokacijama je sve teže doći. Amor Mašović, čovjek koji je postao simbol potrage za onima koji su nestali tokom rata u Bosni i Hercegovini, a koji je dugi niz godina radio na poziciji predsjedavajućeg kolege direktora Instituta za nestale osobe, kazao je da se u Prijedoru nalaze još deseci masovnih i stotine pojedinačnih grobnica. U Prijedoru je u svega četiri velike masovne grobnice pronađeno više od polovine svih nestalih. Dakle, govorimo o masovnoj grobnici Tomašica sa njenom sekundarnom grobnicom koju su tijela izmještena iz Tomašice i to je ujedno prvi utvrđeni slučaj izmještanja posmrtnih ostataka koji će kasnije 95. godine u Srebrenici, dakle, biti ispoljen u svom najdrastičnijem obliku, gdje broj sekundarnih grobnica sad već prelazi broj primarnih grobnica, znači da se radilo o jednom masovnom izmještanju masovnih grobnica. Dakle, u samo tri grobnice, praktično Tomašica sa njenom sekundarnom jakarnom kosom, Koričanske stijene i Stari Kevljani, broj ekshumiranih žrtava iz te tri grobnice je više od polovine od svih nestalih Prijedorčana. Dakle, šta nam to govori? Govori nam da je to genocid, dakle da je to organizovano, sistematski, planski, rađeno na prikrivanju čega? Običnih, uslovno rečeno, običnih ratnih zločina, zločina protiv čovječnosti, međunarodnog prava, ili je već tada postojala svijest kod zločinaca, planera, organizatora, da to što su učinili, da je to genocid i da svakako treba uništiti dokaze. Od 22. jula do 1. septembra će pripadnici MUP-a Srbije biti raspoređeni u Banjoj Luci, Foči i Trebinju, a na osnovu memoranduma o saradnji tokom turističke sezone u ovoj godini, koji je 18. juna potpisan u Trebinju između predstavnika MUP-a Srbije i MUP-a entiteta RS, saopćuje MUP Srbije. Dodaju da će po jedan uniformisani policijski službenik kao i policijski službenik Uprave kriminalističke policije biti u ova tri BH grada. Također u istom periodu u Beogradu, Novom Sadu i Zlatiboru bit će angažovani policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, navodi se. Memorandum su potpisali ministri unutrašnjih poslova RS-a i Srbije Siniša Karan i Ivica Dačić. Karan je tada kazao da je sve u duhu deklaracije i Svesrpskog sabora. Prigodnim programom i polaganjem cvijeća u Gračanici je obilježena 30. godišnjica organizacije ratnih vojnih invalida. Tim povodom trojici ratnih vojnih invalida uručeni su i pokloni. Obilježena 30. godišnjica od osnivanja organizacije ratnih vojnih invalida grada Gračanica. U gradu Gračanica organizacija okuplja 312 članova i spada u red vrlo aktivnih organizacija koja za svoje članstvo radi puno toga. Prisutnima su se obratili predsjedavajući gradskog vijeća Mirze Topčagić, sekretar Saveza ratnih vojnih invalida TK Mozijet Durmić i predsjednik organizacije ratnih vojnih invalida Gračanica Zijad Kapetanović. Tijeku agresije na Bosnu i Hercegovinu i odbrambeno-oslobodilačkog rata osnovali smo organizaciju ratnih vojnih invalida Gračanica. Te smo u kratkom vremenu sa još 6 opštinskih organizacija osnovali Savez ratnih vojnih invalida TK. Na svečanosti obilježavanja godišnjice podijeljene su nagrade u vidu ručnog sata sa posvetom. Nagrađeni su Halim Grbić Pita, Fikret Mehimbašić i Mulajit Begović. Svakodnevno raste broj bolesti koje zahtijevaju liječenje lijekovima iz krvi. Darovana krv je jedinstven poklon jedne osobe drugoj, pri čemu darivalac najčešće ne poznaje primaoca. Potreba za krvlju je stalna, naročito u ljetnim mjesecima. Provjerili smo kakvo je stanje sa zalihama u Poliklinici za transfuziologiju UKC-a Tuzla. Došao sam dobro da dam krv.
za izvadak trombocita za jednu osobu. Vidio sam na Facebooku objavu da traži za svoju mamu jedan gospodin i ja se javio. I evo, došao sam dobrovoljno i pozivam sve ostale ljude koji mogu to da urade, da dođu, da dobrovoljno daju krv. Osobito se to može da primijeti u zadnjih možda nekih 15 dana kako su povećane veličine. Sve manje imamo davalaca, dobrovoljnih koji doniraju krv, tako da mnogi programi hiruški koji zavise direktno od komponenata krvi postaju upitni. Tako da još uvijek krv dobivamo preko planski organizovanih akcija, a jako nam je malo dobrovoljnih davalaca koji svakodnevno dolaze u našu ustanovu. Predavanje Uticaj medija na razvoj djeteta i hiperprotekcija roditelja održano je u Srebreniku i to na inicijativu roditelja djece sa teškoćama u razvoju i u saradnji s gradskom upravom Srebrenik. Ova radionica je bila izuzetno poučna i ukazala je na mnoge aspekte problema prekomjerne izloženosti ekranu i hiperprotekcije roditelja. Pokušavamo da tim roditeljima ono što je najmanje moguće da izađemo u susret, da im pomognemo u svemu onom evo što se traži od samog grada Srebrenika, od gradske uprave. I moram iskreno kazati, ja nisam zadovoljan količinom i vrstama pomoći koje mi uspijevamo evo pružiti tim i toj djeci i njihovim roditeljima, i podrška organizacije jednog ovakvog predavanja je nešto malo evo što je grad Srebrenik mogao uraditi. Cilj općenito predavanja, radionice, razmjene iskustava, kako god to nazvali, jeste podizanje svijesti o problemima koje mogu da donesu ekrani, koje mogu da donesu takozvani helikopter roditelja za hiperprotekcija, i u suštini kada je pravo vrijeme da se javimo na neku od konsultacija, da vidimo u suštini kako napredak naše djece ide, u kojem smjeru, da li zaostajemo za nekom hronološkom dobi, da li imamo neko razvojno odstupanje. U principu samo pravovremeno javljanje na konsultacije može dovesti do tog nekog visokog nivoa funkcionisanja. U dnevniku toliko, opširnije o ovim i drugim temama ćemo od 19 sati. Hvala vam za pažnju i ugodno poslijepodne uz naš program. Do gledanja.